Iskoristit ću priliku da strogo apeliram na sva lica, naročito dolje u naselju Srednja Špionica, da u kontaktu informacijama koje budu davali prema zvaničnim institucijama, institucijama policijske uprave, srednjih institucija Doma zdravlja, da daju tačne i precizne podatke o svim kontaktima koje su imali u proteklom periodu, od 15 dana, kako bismo mogli tačno odrediti i definisati drugi nivo lica koji bi mogli biti potencijalno zaraženi.